Čajetinske odbojkašice su ponovo u dobrom naletu jer su vezale dve pobjede. U prethodnom kolu su bile sigurne protiv ekipe Rode na gostovanju sa triumfom 3-0. To je bila 11. pobjeda za ekipu Stanka Brašanca u sezoni sa kojom se ostaje u grupi ekipa koje vode prvenstvo. Utakmica protiv Rode bila je, da kažem, u prvom i trećem setu krajnje zanimljiva. Ekipa se bori bez obzira što su ono u zoni ispadanja, igraju neku svoju odbojku borbeno u polju, na bloku, napadaju agresivno, bukvalno se bore. Kažem, taj prvi i treći set jednostavno smo morali da osvojimo te poene i te setove. Niko nam nije poklonio. Pred čajetinskom ekipom je zadatak na dobru formu nastave protiv Beograda kod kuće, u drugom uzastopnom meču sa ekipama iz prestonice. Beograđanke su trenutno na 5. mjestu tabele sa 9 pobjeda i 6 poraza, pa bi eventualna pobjeda Čajetinki mogla izbaciti Beograd iz konkurencije za viši rang. U utakmici prvog dela sezone odbojkašice Beograda su pobedile kod kuće sa 3-1, pa će želja za revanšom biti motiv više. Očekujemo jednu tešku utakmicu. Oni su se pokazali kao veoma nezgodan rival nama. Imaju neki stil igre koji vjerovatno nama ne odgovara. Nadam se da ćemo ovoga puta mi uspjeti da izađemo kao pobjednici u ovom meču za razliku od utakmice u prvom delu prvenstva. Na 7 kola pre kraja prve lige Zlatibor je na učinku 11-5, koliko imaju i Klek i Leskovac 98. Utakmica Zlatibora i Beograda igra se u subotu od 20 časova u Čajetini, a Zlatibor potom očekuje još jedan meč kod kuće protiv Valjeva.